Šta je bilo? Cveće za vas. Za mene? Šta se desilo? Nemam pojma, tek sam sad došla iz Marakeša. Završili izbori. Pa kako je bio drugi krug? Dok ste bili na konferenciji o globalnom zagrevanju, sve se završilo. Pa šta je ovo cveće za upokoj, da što pre odem, jel? Ne, pobedili ste u prvom krugu. Pobedila u prvom krugu, čoveče. Pa to se nikad nije desilo u Srbiji. Nije moje da komentarišem. Rekli su cveće za novu, staru predsjednicu. Keva ti stara, a? Jeli, pa kako ja to da ne znam da sam pobedila? Božo odustao još odavno. To zna. Đole emigrirao. Pametno. A Hristivoje čeka parlamentarne izbore da bi bio predsjednik vlade. I izjavio da ga to više ne zanima. Pa svi spasli dupe, a mene ostavili na braniku otadžbine, a? Nije moje da komentarišem. Ajde, spusti taj zeleniš ovdje i pusti me da radim. Razumem. O, čoveče, šta je ovo? Jao, ljudi, ali da ovo mesto nešto velja, ne bi ga meni ostavili. Šta je ovo, pobedila, gde je slavlje? Gde je slavlje, kakav je ovo narod, kakav je ovo država, gde je vatromet? Cveće, cveće! Šta će biti cveće, ovo ima da se proslavi kako treba! Idi, molim te. Mene, kao govorim sama sa sobom, kao da sam luda, da me neko vidi, pomislio bi da sam odlepila. A to nije dobro za Olga, ajde dovlačite se ovamo da vam dam instrukcije. Pa znate da sam ja pobedila na predsjedniku? Pa ja sam pobedila. Odmah da ste došli. Je li normalno ova zmijurina? Ta zmija je naš problem mesecima. Pa koji je problem što ga ne rešavate? I ovako treba jedna gvozdena metla po tim redakcijama. Pa ima ona malo ljubaznosti, malo kućnog vaspitanja. I malo patriotizma za promenu. Vele, izdajnik je drugo ime za novinara. Ja sam razgovarala sa glavnim urednikom par puta, ali to je džaba. Znaš šta, bit će on meni glavni urednik za Zidne novine u Požarevcu. Pa ona stavlja ovu gaduriju o Jovi ispred vesti o mojoj pobedi. Da ne zaboravim. Zbog toga je sazvana vanredna sednica vlade, zbog tog Jovinog ispada. Ma baš me briga za vladu, mene ovdje niko ne šljivi ni za trulu šljivu! Hoću ovdje da mi se napravi prijem u čast moje pobede. Ja ne znam da li će to danas moći da bude. Ja ne pitam da li će da bude, nego ima da ide. I da bude. I da ide. I da bude!